srećete prvu utakmicu šestnaestine finala Kupa Evropske bojkaške konfederacije. Vojvodina SC Novi Sad, Energy Tijedek, Trentino, Italija. Aleksandar Vinalijev, Bugarska. Drugi sudija, sekundni referee, Tudor Pop, Rumunija. Supervizor Evropske dvojkaške konfederacije, Senad Kevac, Sarajevo, Bosna i Hercegovina. Startne postave, Trentino, broj 1, Matej Kazinski. Kapitan ekipe, Emanuele Biradeli. Broj 6, Tomas Lukas Žigano. 7, Martin Nemec. Broj 10, Filip Polanca. 11, Sebastian Sole. Libero, broj 13, Masivo Kolači. Prvi trener Trentina, Radostin Stojčev. Drugi trener, Dijano Simoni. Vojvodina NSM, broj 4, Čedomir Staković. 5. Borislav Petrović, 8, Ivan Katić, 9, Igor Jovanović, 16, Božo Luburić, 17, Mihajlo Stanković, libero broj 12, Nikola Peković, prvi trener Vojvodine, Stratilja Kolović, prvi trener Nikola Osmakač. Thank you.
Kaže Gabo. Thank you.
Mihajlo Ostaković. Thank you.
Milan Katić. Thank you.
Ivana Sergeja Dražanović. Thank you.
Jackson. '21. Izbora u Vojvodini umjesto Borislava Petrovića zbrojimo sa mesto igri je Miodrag Milutinov. Sudjeluje Milutinov, izbora je u Trentinu, iz igri Ludvig Kazinski, umjesto njega je broj 15, Nikola Pedinci. Thank you.
Grazie a voi per l'Argentino, la procedura di usare di Russia, Igor Jovanovic. Kaczynski.
Borislav Petrović.
Даша Голубович.
auditory than in the circle. Oh!
Ivan Katić.
Na početku trećeg seta za Tritino sam i rampirali. Thank you.
5-5, ja sam više Dražan Luburić. Oh!
Milan Katić. Vjerujem Čedomir Tanković.
breže. Dragoša Kubović. Thank you.
чудово.
24, 26, trutinu je poveo sa 2-1.
Sebi.
Dennis. Yeah.
bira nevi. Thank you.
sebe Trentino 1-3. Ali još utakmica šestine finala Kupa Evropske Košarkaške Konfederacije, videće se 19. novembra u Trentinu, Italija.